بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا جماعة المسلمين السلام عليكم سزاحوا الله صلوات رسوله صلى الله عليه وسلم محمد نور سيدنا صلى الله عليه وسلم izahvalom posle toga na pozivu i na povjerenju da večeras u znaku Rebjula Evela, već je nastao 12. Rebjula Evel, kada je Resul Selam rođen, to je bio ponedjeljak. Ja kažem dici, preko nemojte se pripadati, samo da znate, za svakoga važi, kojim danom se rodiš, taj dan ćeš i umriti. Se razumili? Sad bolje nemojte znati kad ste se rodili. Ja nisam siguran kad sam se rodio, mat valjda je zaboravila. Resul alejhi selam je u ponedjeljkom rođen i ponedjeljkom preselio, u noći nešto govori. Nema slučajno ništa. Već je sve zabilježeno. I evo kretat ćemo se kroz dva ajeta u 20 minuta druženja, ajda po minuti gore dole. Što je nama Allah poslao Muhammed alejhi selam? Najbolja opcija kad njegov ime spominjem da kažemo alejhi salatu veselam ili sallallahu alejhi veselam. Da donesemo i salavat i selam. Salavat je blagoslov, a selam je spas. Znači nije isto esalatu veselam, to su dvije riječi. Kad kaže esalatu veselamu ja resulela, neka je selam i blagoslov na tebe. Zato treba tražiti njegov blagoslov. Zato ga mi blagoslivamo da bi bili i mi blagoslovljeni. Kad kaže Allahume salli Allah Muhammedin, ve ala ale Muhammed, ja rebi blagoslovi Muhammeda. Kroz njega da i mi dobijemo taj blagoslovu. Džaba ti hrana i para ako nemaš blagoslova. Imaju ljudi para, nema im ugora, berekata, nema blagoslova. Kao što bi rekli nekada, ako ti mati i otac ne ostavi, ajde, blagoslovu, dobro. Džaba ti sve neš, nikad sreće u životu ima. To se zove blagoslov. Pa evo gledajte, imamo mi blagoslov preko pejgambera i preko svojih roditelja. A što ga je Allah poslao? Jeste izbila? Ja ejuhan nebiju ina ersel nake šahiden wa mubeširen wa nadira wa dajen ila Allahi bi iznihi wa sirađa munira. Evo ovdje u ova dva ajta Allah je rekao iz još drugi ajta koji govori o njemu. Allah ovdje doziva o dostavljaču Božije objave, negdje o Resulu, poslaniće, kako mi to kažemo, onaj koji je poslan. Jer Allah je rekao ina ersel nake, mi smo te poslali, znaš da ti negdje nekoga pošalje. Ima da izvrši zadatak kad djete tu kažeš šaljem te tu i tu. Ili te direktor pošalje neko. Njega je Allah, ne da je samo došao, on je poslat. Allah ga poslao, znači Bogom dat, određen. I za njega zna Adem alejhiselam. Ja malo dice objašnjam o Ademu i o la ilaha illallah Muhammedu Resulullah. Rekao, znate li da je Adem zakleo Allaha sa Muhammedom da mu oprosti. Rekao mu je ovako, tako ti tvog miljenika Muhameda oprostim. Adem, kad je ono pogrešio drvetu prišao. Pa ga Allah pitao, kako ti znaš da Muhameda? Adem je prvi čovjek. Pa kad ja sam vidio na aršu, piše, la ilaha illallah, Allah je dodao Muhammedu Resulullah. Ide li vam u glavu? Na nebesima piše, la ilaha illallah, Muhammedu Resulullah. U Allahovom prestolju. I to je Adem vidio i tako je Allah molio za oprost. Sumeć te bahu rabuhu fetabe ali i veda. Pa ga Allah odebro i oprostio Adamu. I mi ne ispaštamo zbog tog istočnog grijeha, kako se govori drugim ideologijama, da mi svi ispaštamo zato što je Adem pogriješio. Adem je za sebe pogriješio i Allah mu oprostio. Jeste razumeli? Nema niko ni za koga sada. Mi svi patimo i ispaštamo što je Allah Adama protjerao iz dženeta. To je trebalo da bude. Adem je morao da pogreši da bi došao na dunjalu. Jer da nije pogrešio, ne bi nikad došao na dunjalu. Zato je to prototeža grijeh očinjen u dobro. To sam sad na džumi govorio pa neću ponavljati. Ali ću reći ono što je rekao jedan, evo da vi ovdje u ovom mjestu znate, ima dvije godine čovjek me zaustavi, ako se stane da ti nešto rekne. Ne znam, on mene zna. Ja hodam sad putem, ja nikoga ne znam. Mene sam salam, ja pojma ne znam nikome više salam.
Kaže, da ti reknem jednu živu istinu. Ja sam se razbio, ne znam šta je bilo. Na tri mjesta je kičma pukla. I dva mjeseca ništa nije mogao maknuti. I rekli su, doktore, ti si zauvijek invalid, neš nikad prohodati. On je bio baraba. Znate šta je baraba? Voli u svuku. Na, obično žene vole barabe. Sad kad naj momak, ne znam koliko da je fin, samo koji smota neće ga cura ni jedna, to bez takva. A onda kad se uda za barabu, kad ode, pa što si tražila takvu? A onda se za ovoga ovako koji će biti uzat uvijek. A baraba, ne vjeruš ti barabe svezat, kod će nikako. On ode, isto žena kada je tako, kad voli voda, ne vjeruš ti to uopće nikako svezat. I on je bio takav, a znate šta je rekao, i ovako on meni prenosi, uživo, slušaj, ozbiljna stvar. To sam u novoj knjizi zabilježio. Ko smije, kad hoće nešto da dobije, da ovako kaže, on je rekao, ja rabi, tako ti tvog miljenika Muhameda, alej salam, izliječi me da prohodam, nikad više ovakvi neću biti. On je Allaha zaklao Muhamedom, alej salam. I kaže, ja sam bio čudo u bolnici, ja sam prohodio, evo me voda. Mene su doktori vodali vodnikom da svak vidi od čuda, da je čovjek prohodao. I rekao, pazi se sad čim si Allaha zaklao. Pazi se, hoćeš se vratiti na onaj stari put svoj. Pa evo, ako neko ima problema, ne mere se riješiti problema. Ima, evo, eto, sina, nevistu, čerku, komšiju, bilo koga, ili bolest, ili nešto. Smijete li kazati, ja ne bi, tako ti tvog miljenika Muhammeda Islama, izliječimo od toga i toga. Neću biti, kad više biti takvi. Probajte ako smijete. Eto vam rješenja. Nemoj nikud ići, samo Allah da moli tako. Pa ćeš vidjeti koliko Allah voli Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem. Jer radi njega je sve stvorio. I kad Allaha zakuneš s nečim koga on najviše voli, to Allah ne odbija. Ali onda bude oprezan. Ja bi možda s punom očklanju mislio se, bil smio sad reći Arabi, daj da ozdravim da zakunim Allaha njegovim miljenikom. Možda je bolje da budem bolestan. Jeste razumeli? Ne bi smio. Ne znam ja, možda je hajš što trebam biti bolestan. Ili što pijem 10 tableta na dan, ni 15. Znam čovjeka koji još pije i kaže, ja pijem 20 tableta i ja sam zdrav. Allah mi, 20 tableta kad sam zdrav pijem toliko, a kad sam bolestan povećam. Sad znam što čovjek pije 20 tableta i kaže, nisam bolestan. Uživu, s njegovim usta ću. Ne jada se. Što ga je Allah poslao da idemo na ovu temu, ja sve snimam pa moram uvijek prijeći, nije važno gdje se nalazim. Ali vi me sad evo ovako vidite uživo i to uživo je uživo. Nije isto Kur'an slušati preko kasete, preko televizije, YouTube-a i uživo. Nije isto, nije Allah. Bolje je tvoje da proučiš tri put kulela na glas u kući, nego da skunuš televizor uči. Preko televizije, razumijem? Jer uživo je nešto što proizvodi energiju drugačiju. Uživo. Jer ti kad svoju ženu uživo gledaš, ti imaš se ovako uživo, ne preko kamere, nego uživo. Pa, uživo. To je ono što mi kažemo live. Ja mi smo sad svi bez korone, svi se zatvorili, niko nisi. Nama nije trebala korona. Čak neki govori, kažu osobe, ja sam kada je bio i u koroni, prije korone. Niko. Ja tako? Ko hoda više po selu? Ko krišći, ko pjeva? Niko. Sve je umrlo. Pustinja, džungla sela postala. Mrtvilo, provodajte po selu, strah te voda, džaba nam rasvita. Prije je grmilo dok nije bilo ni rasvita, ni svjetla, ništa, pa to je vrilo selo. Kad je jedan išćena, više ne laju. Pa nema ni pjana da s flaškom ide da pjeva pred selo. Nije dotruka. I korona je ova opcija virtualna, ova tehnologija. Kad sam vidio zadnji put pljane čovjeka pred selo da ide. Ne da forsiram, to ne ukanjem, nema ni. Pa je Allah poslu poslika da ne odim s temi. Šta je pejgamber za nas? Šahid. Šta je šahid? Znate vi žel, vidi vas gori malo više. Šahid je svjedok. Protiv nas će svjedočiti Muhammed a.s. Kad mi Ebu Bekr učio Kur'an i došao do ajeta veđina bih Allaha ula i šahida i mi ćemo te poslanice dovesti kao svjedoka protiv svog naroda. Kad je rekao Ebu Bekr dosta zaplakao. Teško je Muhammed a.s. da protiv nas doći jer nas voli. Zamislite da trebate ići na sud da svjedočite protiv nekoga koga volite. Teško bi ti bilo ići, ali moraš već istinu.
Pejgamber mora kazati da nam je došao, da ga je Bog poslao, da nam je Kur'an dostavio. A znate kog, pred koga ćemo mi se doći? Mi kao umet njegov. Vetekunu šuhada alen nas. Vjekuna rasulu alejkum šehida, vetekunu šuhada alen nas. Pejgamber će protiv nas se doći, a mi ćemo se doći protiv prijušnjih naroda. Vidi, mi svjedoci protiv kršćana i jevreja. Šta ćemo im svjedočiti? Da su imali poslanika Isa alaih salama, ne Boga nego Isa. Da su imali Musa alaih salama, da su imali Tevrat i Inđil. Jeste razumeli? Mi ćemo kazati zato što nam je u Kur'anu Allah rekao to što je rekao. Jer će prijašnji narodi lagati, kazat će nismo imali poslanika. Onda će Allah nas dovesti kao svjedoka da reknemo jeste. Evo, gdje vam je dokaz? Allahova knjiga, Kur'an. Jer mi u Kur'anu sve imamo. Sve u Kur'anu ima. Znači i mi ćemo svjedočiti. I protiv sebe i protiv drugih. A pejgamber će svjedočiti protiv nas da nam kaže tu istinu. Koga je slijedio, za koga ćemo šefaat činiti. Zato trebamo biti ponosni što ga imamo, da on bude naš šefaat. I treba se nadati tome. Jer njega Allah voli. Da je njega sve stvorio. I mi sad njegov umet. I uopšte nije trebati biti opterećeni ovi. To neko ismijava poslanika. To mogu još ponovo, ali mogu sad i otpojiti ako god da sutra nam će reći. Znate kako izgleda kad ti pejgambere smijavaš? Isto kad bi pljuvao u sunce. Šta bi upljuvao? Koga? Pa sam misli da sad pljuneš u sunce. Čeg se pljuva prata? Pa na tebe. Pa ćeš sunce pljuvati? Pa to je budalješina. Ali ima ljudi koji hoće i na sunce. A on je sirađen munira. Muhammed a.s. je blistava osvjetljena svjetljika. Neobična svjetljika. Jer on je, kako kaže su me bludu, od njeg sjeni nije bilo na zemlji, jer od nura vas bijaše bez bela. Ja kažem djeci, sad pričam djeci malo o Muhammed a.s. I meni reko ne ide u glavu da Muhammed a.s. nije imao sjeni. Ide li vama u glavu? Da je Muhammed a.s. išao na sunca, nije mi bilo sjeni. Kako more da ti sad nemaš sjeni? Jer on je svjetlo tu, obasjano, on je ta blistava svjetiljka. Kako to njemu se sva naša djela prikazuju? On kaže, sve vi što uradite, znaš, umem, sve njemu predočavalo. Ja molim da primi vaša djela, a molim da oprosti grijeha vaše. Vidi, za nas, Muhammed, ali se vam molim. Allah mu predstavlja i tuči petka. Zato se uz petka petkom donose salavat na njega. Naša se djela predstavljaju i oni vidi. Bez obzira što je preselio. On je nas sve u pjesku vidio. Kaže, ja sam vidio i posljednji, onaj koji će ući u dženetu. Pa će se vidio, kada je u pjesku, Allah me osliko na zemlju, pjesku, sam u mene. Sve mu osliko. I sad kažu ovi mobitel, mi smo savremeni. Jesu to savremeno. A koju je imao tehnologiju Muhammed a.s. da nas vidi sve? Kad smo rekli, ashabi, kakva braća posle tebe kad ti ne znaš. Kad je sve i sve sam i vidio. On nas je vidio. On zna za nas. I kad ti salavat na njega doneseš, kaže, prenesemo se. I ime tvojeg oca, vidi sad to, nije materije nego oca. Eto, zanimljivo što nije materije. Valjda da se zna ko je pravog oca. Kad ti rekneš, nek te i tvoj pravi otac predstavi pejgamberu, da Muhammed a.s. zna tvojeg pravog biološkog oca, ne onaj u matičnoj knjigi. Biće dosta ti popravki na svim danu. I bez DNK. Evo, ja sam razmišljao što ime oca i moje ime. Ja sad ako hoću da budem popularan kod Muhammeda a.s. i moj otac, sam reći Allahumma sallallahu muhammedi wa lalu muhammedi. I naviknite se, u nas tamo u Šericima, jel je tako, ono, la ila ila ila, ma sallallahu, ono, Allahumma salli, no, rekom žene, treba reći Allahumma muhammedi wa lalu muhammedi. Ili ako rekneš, vela havle, ono, vela havle, vela havle, šta vela havle? Vela kuvete ila vila, do kraja reći, pa ti moš napraviti, a ne samo vela havle. Jer ono, kad ti viću vela havle, gotov si. Kari, ko je došao je do vela havle, jel da? Ima u nas izreka. Pa kad ti pođu vikat vela havle, atma, gotov si. Ako bejaki žalite, uri crkvu drago si. A vić, a vela havle, kaj šta mu ti? Ma zar i njega kar je korona? Znaš, no, neće malo i njega kaže, nek ti on malo te zatvori. Dosta ga je bilo. Slušate li vi mene? Evo, on je prva opcija, svjedok. Da se ne iznenadimo, ko će protiv nas svjedočiti. Imamo svjedoka, da ne lažemo. Drugo,
On je mu beširen, donosi nam radu se i vijest. S čime je naš pingamir obradovo? Obradovo nas džennetom, obradovo nas svojim šefatom, svojim životom. Jer on što je radio, najispravniji radio. Meni se ne da da iz vajčera pojedem 7 hurmi. To je lijek za sve otrove i viruse i sihire. Ko je jutro spojio 7 hurmi? Ni niko. Hajde, ima li neko da mu dam bar knjigu džabi? Ima li neko da je jutro spojio 7 hurmi? Bar 7 hurmi. Nema. Nisam ni ja. 2-3 maksimum. A nisu hurme skupe. Ali kaže, najbolja opcija za čišćenje organizma i otrova 7 hurmi i sihir taj dan ne može nikom napraviti. Pa koja medicina je sad jača od pingamberove medicini? I evo što je učio, glavni imam vatini ve zejtuni. Čime se Bog kuni? Sa zejtanom, šta je zejtan? Ulje, zejtan, prije bilo kad kupi zejtana, ja tako? Ja, pamtim, kad nisi znalo za ovdje, zejtana kupi. I smokva. Ja imam ono još u balonu, sve zaboravim, ne dam se pojeti smokva, pokisuju smokve u maslinovo ulje. Oni s čim se Allah kuni, to je sigurno lijek. Allah se kuni smokvom i maslinom, zejtanom. I eto ti kombinacije za organizam unutrašnje bolesti. Pokisavite smokve u maslinovo ulje, ne u ovo suncokretovo, nego u maslinovo. I onda to jedete po jednu smokvu. I zajte, na glavnom stomu. Moj jedan džematija dao 1000 maraka za cirkulaciju, za čišćenje. I najbolje mu pomoglo kasnije srce i mit. A pingamber kaže, srce je blagoslovljeno. Kaže, srce je blagoslovljeno ili divan začin. Nema bolje ništa od sirćeta i meda za cirkulaciju za sve, a med u Kur'anu se spominje. A pingamber kaže sirće divan začin, šta ima bolje od sirćeta? Ovo ja uskup sve govorim kroz pingambera, šta nam donosi radost i jest? Pa evo i kako ćemo jest? I kako ćeš nuždu bolno vršiti? Naši ljudi prijatelji su znani, ko danas na kuću pravi razmišlja o tome? Kako će halu napraviti? Kuća mu kuća biti okrenuta. Ne znači prija hale da je okrenuta prema kibli. Jer su ljudi poštovali kjabu i kiblu, pravac, pa su kontra opuste na tim. Ali ovako, ma ovako da vršiš nudu, našno, ovako, a ne prema kjabu. Ljudi svi to znaju. Od koga? Kad su oni u pustini trle, onaj, prale tefsije, jeli i sa prašinom trljaju tefsije. Pa jedna došla stručnjak, biolog, naš ovaj sad stručnjak, ova, kako se zove, mikrobiologija. Kaže, što to radite? Šta vam je to? Kaže, čistimo. Pa otkud vam to? Kaže, naš poslanik vas naučio. Kako one divno govori. I ona je uzela svoje eksperimente. Nema ni jedne bakterije, ni virusa, ni bakcila, ništa. Sve je prašina uništila. Bolje ni jedan deterđent. Znači, kad hoćeš da opereš sud, nečim najbolja je prašina. Jer smo prašini stvoreni. Prašina, zato je voda čista koja teče. To je čista. Ja djeci objašnjavam. Ja s djecom učim, evo i vam sad pričam što djeci pričam. Mene djeca inspirišu da razmišljam. Jer zemlja čisti vodu. Što je voda na izvoru čista? To. Prolazi kroz zemlju čisti se. Čak kažu, kad bi sad voda bila uprljana, nek 40 kamenova prođu, kaže pročistit će se. Jer zemlja je najbolji čistač. I sad zavisi kud voda prolazi, da li ima u njoj krečnjaka, one cedri, ne znam ni od čega. Vrlo je van. Zato zemlje more od 40 godina sad da se ništa ne pokvari. Kad je jedan iz američke neke aparate donio i da mi pokaže kako mi vodu prljavu pijemo. Ima on onih svoje elektrode, kaže donesi vodu, mi donesemo vodu, u kuću mi došlo da mi dokaže. I on ono stavi, spilja zamuti mi vodu, požuti voda, kaže vidi prljavštvi, ja rekao, baš vidi. I on nešto kontaj moja zemzama, pa daj rekao da ti donesem zemzama, pa da ti svoje sprave stavi i u zemzama. Allaha mi sam malo pompala bi malo zemzama, nema prljavštini. Rekao, reci Amerikancima šta je zemzem. Evo što je naša voda zanička požutila. Prljava, baš prljava. Uprljat će one elektrode na struju. Ali ja kažem, rekao, treba i prašine malo, treba. Kad neko kaže, ovaj sivač, sve nema nikak prašine. Preko mora se prašina udisat, jer treba i prašine malo nama da uđe. Treba i bakterija, jer imate onaj pro-life, kako se zovu, kapsule. Unosiš bakterije. Nama su potrebne bakterije. Jer bez bakterija, kako se hrana važi. Pa nije Bog stvorio prašinu, ima ona svoj smisao. A nas je Bog stvorio prašinu. Turava.
gline, vode, prašine, sve smo mi. Čak u nama, skoro sam čuo čovjeka, ima i zlata. U našem organizmu ima sve što ima u zemlji, ima i ono. I dio procenat zlata imamo sve. Nisam znao, kad je gledao na nalazu, ima procenat koliko zlata u našoj krvi ima. Šta smo mi? Zemlja. Ali nismo samo zemlja. Mi smo ono što je lav davno u nas, što ne umiri. A to je ruh. Ruh ne umiri. Samo duša napušta tijelo, a tijelo umiri, a ne duša. Zato kad čovjek umri, nije nesto, nego promijenio stanje. Kao kad spavaš. Čovjek kad spava je mrtav. Najzmijen. Ruh izađe iz njega. I kad se budi, brzinu svjetla se vraća. Nas Allah svaku noć usmrti pa ponovo življava. Mi smo do sad umrli, Bog zna koliko puta, i oživjeli. A nismo zahvali Allah kad se probudi, rekli hvala ti, Arbi, ja još živim. Jer si bio mrtav pa se spavio. Ruh izađe iz čega. Ruh, ono, to je, jer tako sanjaš. Pa je Alej Salam obešira, svime nam se obradovao, sa svim što je lijepo. I one ne zi, šta je ne zi? Ono je što nas opominje, eto nas opominje, znate kako? Isto kaže leptirovi, vidjeli ste kad naložite vatrnu litru, ljeti, vi ovdje imate ikavice, imali ovdje ikavice. Pa eto, na moj bađe iz Bugojna, ono, kad daj ditetu mlika, što nam baš kažu, ona je, ono, ikavicu, ne znam odakle ona auto došla. Ovaj, šta sam to pošao sad? Leptirovi, treba ne vratiti. Znaš, kad čovjek ode se sad vratiti, znaš, vrlo je važno kad negdje kreneš da znaš se vratiti. Jer kada je prvo vidi kako ćeš izaći pa onda uđi. Nemoj kad ja idem u biznis, pa kuć krenuo, kukav će. Zovem mu zajem para, on nema dinara, hoće biznis. Pa kako ti imaš hrabrosti, ja ne znam kuću. Kad imam para, ti bez para hoćeš. Pa skon to kako ćeš izaći, kada jesam. Ajde, neće. Kaže, leptirovi, vidio se kako lete u vatru. I kad voziš, kako te na šofer šajbu idu. Kaže, vi ste poput leptirova, ja vas odvraćam da ne idete u vatru, a vi hoćete u vatru. Vidi kako nas Pengamber opominje. On nas odgoni, ne ide u vatru, ali neko hoće. O, ovo je kod hoćeš tašku, vidio se ljudi, pa ti ne moraš, ne možeš, nemoj, a, džabaj. Ti djete koji ne nemoj djete, pa nemoj tako, a, on sam hoće. Pa onda koji je, vedi, ola, pa hoće. Pa ja kad se već toku navru, kad se kidi su, hoće. Ja. Samo treba upoznat, dico, da li vi mene razumite, a, dico. Šta je Pengamber za nas? Šta je, svjedok? Šta smo rekli još? O, donosio radosni vijesti i da nas opominje. Pengamber je volio djecu. Evo, zbog djece, što vidimo ovdje naše djece. Kad mi se jedan put unuci popijeli, on na seždi, on na seždi, a unuci mu se na leđa popijeli. I on ostaje duže na seždi, da on hoće ih imao. Pa mu rekli, kako to dozvoljavaš? Pa kaže, onaj, rekli mi nekako, dobri jahača, neko rekao. Pa kaže, dobra im je jahalica. On sebe naziva jahalicom za svoju unučadu. I svidilo se da jedan šejh, ovo nisam čuli, ne znam da li me pratite, ste na YouTube-u. Uvijek kad se djeca udarila u džami, kad prije se djeca nasmiju u džami, kad zaključuju se vrata i onda kaže, hajmo vam koji ste se smijali. Dignu se noge i onda udara se djete. I udara se pod, ovako po tabanima. To je bilo menak udara djete koje se nasmijalo. A djece se baš tada smijalo kad su znali da se ne smiju smijati. U tom vremenu jedan je šejh govorio, pa je neko djete letalo u tekiju, ono tam vamo. Pa neki ljudi, naš ljudi odmah zagale me. Čije je ovo djete? Daj, podigo. A onda šejh je rekao, puste djete. To što on leta između nas, to je njegovo klanjanje. To je njegov ibadet, njegovo slavljenje Boga. Nek se navikne na tekiju i na džamiju. Nek leta, šta tebi briga ako se pri tebi proletilo, ono je dijete. Da Bog dom leta i u mene tam dok sam bio orovice pa stalno pri džamom galami, pričaju, razumijete? Kaže, ovo se ne mre više držati. Reko, mene ubi tišina u džamiju. Ubi me tišina kad nema nikoga. Ni pri džamiju, ni u džamiji. Da Bog dom sad ovdje tamo pri džamiju ima da su sapa za izašli pa da galami. Da se nešto dešava, jer je sultan Fatih rekao, gdje nema djece i nema tu budućnosti. Tu je narod propuđen, nema djece, gotovo je. Završio se. Pa je Pengamber volio i djecu. Jer on je milost svim svjetom, to sam rekao u petak, ako bude na džumi govoriti, a već vrijeme mi je isteklo, znači
baš kad ćemo pričati o njemu, što je on milost, ali ovdje ovo kao svjetiljka. Što je izazvala svjetiljka problem u Meki kad se on rodio? Jer kaže, Mina je vidjela svjetlo kad ga je rodio. Što je mušnicima problem bio? Što je šeitanu problem? Zato što šeitan je u mraku, što voli tminu, a pengamber je to svjetlo. I ako hoćeš da otiraš šeitane i tminu, donesi se lavat na njega. I koga je strah, koji ima problema kad spava, pa ga pripada usnu, ne gasi svjetlo. Jeste čuli ovo? Nemoj gasi, spavaj sa upaljenim svjetlom, nećete puno džini napraviti. Jer se džini boje svjetla, boje se lasera, oštrih predmeta. Jer oni vole prljavštinu, vole tamo gdje greblja, recimo, raskrsnice i ima slika, svega što ne vole, muzike i tako dalje. A nas pengamber je došao kao čistoća da osvijeti ovaj dunjalk i naš život da prosvijeti i u našim kućama da se Kur'an uči jer nam je dostavio Kur'an. I oni se boju da neće zapamtiti. Pa ja djeci objašnjam, znate li kako je Muhammed dobio Kur'an? Pa nije ga ovako ufatio s nebesa, nego pamtio i ashabima pronosio. Pa je se bojio da ne zaboravi, pa malo kaže što smo čuli večeras na jaci, se nukri luke fela tenisa. Ne boj se, mi ćemo te podučiti, nećeš zaboraviti. Njegov mentor, Muhafiz, Muhammed Ali Salaam, ko je njega podučavao Kur'anu? Džibril mu je bio mentor, Muhafiz, pred njim je proučio cijeli Kur'an. Neko mi poslao na YouTube-u, kada je kako se ovo poredalo ikre na kraju, a prvo ikre. Džibril je odrađivo, di će koja sura, di će koji aje. Nije važno kad je objavljen, da li u Mekki ili u Medini. Znači, Džibril je napravio raspored ovakvog Kur'ana kojeg ja znam napraviti, koji svi učimo na dunjalu. Pa eto za večeras, jeste li ništa razumjeli, žene? Ha? Jeste, eto imamo svog poslanika, evo razumijem se, ako imate problem, znači kako ćete Allah moliti. Evo, ko smije nek tako moli i nek uči ih salavate. Jedino što šeitan ne mere raditi, ne mere salavate učiti, jedino salavate Allah neće odbiti. Mora nam djecu večeras nikom da ne primi. Kad salavat izgovori što se vavi primi, to sam čuo, da je pouzdana predaja. Ako ne znaš ništa, uzmi tespi pa bajući petka. Natjerajte sebe, nek satim završiti. Ja sebe sam natjerao već 20 godina. Jedan je profesor uzrok tome. Ja rekao ono, sve radiš javno, pa rekao šta će Bog primiti. Pa kada moraš i tamo, šta rekao? Kada uči 10 salavata i zajtra je naći. Ja ga poslušao, fin profesor. Rekao, čuj, ti ćeš na tvojoj vagi imat, jer si bio uzrok da ja već 20 godina učim svako jutro 10 salavata i naći. Nema zaboraviti. Jeste razumili? Ne mogu ti zaboraviti. Moram, kada 10 salavata sam sebi ured uveo ono što si. Između ostalog, znači, navikao sam sebe, natjerao da učim, pored drugih zikrova, 10 salavata i zajtra, 10 salavata prespavanja. Jer kaže, ko to bude radio, Muhammed Ali sam će više pađe. Pa je li vam teško 10 salavata učiti zajtra navići? Pa odredite večeras i sutra kad osvanite. I tako do smrti. Uvedite nešto sebi da budete ustrajni do kraja života. Dok ne umrete, da spominjete onoga koga Allah najviše voli, a kad vi budete njegovo miljenika spomenuti, pa i vas će Allah zavoditi. Pa molimo Allah da nam bude šefađa na sudnjem danu. Amin.